Prvi podcast za zdravlje žena u Bosni i Hercegovini. Think Pink podcast. Želimo vam dobrodošlicu u još jedno izdanje Think Pink podcasta za zdravlje žena. Meni je izuzetno zadovoljstvo što danas mogu ugostiti predsjednicu Udruženja život Zenica Dijanu Jerković. Dijana, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Kako ste? Danas sam dobro, sunčan dan, vrijeme lijepo, tako da super se pozitivno. Pa da, nakon prilično duge zime, evo, predman su divni e, proljetni i sunčani dani. E, evo, Dijana, vi ste osoba koja je pobjedila karcinom dojke, koja je medicinski radnik radite upravo na odjelu uh, je gdje se liječe žene oboljele od karcinoma dojke ali isto tako uh, nakon što ste se izborili sa bolešću vi ste dio dobar dio svog života posvetili tome da budete podrška uh, drugim ženama o svemu tome ćemo danas uh, razgovarati uh, Recite mi za početak kakav je bio taj trenutak uh, suočavanja vaše sa S obzirom da ste bili jako mlada žena, malo prije ste mi rekli da ste imali 39 godina. Da, 39 godina, pa kao i kod svake osobe, znači kad dobijete dijagnozu, jednostavno uslijedi šok, gdje vi jednostavno ne znate šta i kako dalje. Bez obzira što sam ja, znači, zdravstveni radnik, radila sam s tim ženama, znači, dugi iz godina, jednostavno u tom trenutku ne znate ništa, znači, budete kao baš ono bukvalno kao neki lajko, like, gdje treba neko da vam kaže kojim putem, znači, dalje da idete. Uh, u tom trenutku najvažnija je znači meni bila podrška moje porodice koju sam imala zaista uh, i koji su bili uz mene cijelo to vrijeme. Uh, jednostavno, uh, vi se morate uh, dolaziti u jedno posebno i psihičko i fizičko stanje uh, gdje je jako bitno znači, da vas podrži u svemu tome. Da evo rekli smo da ste medicinski radnik i u trenutku upravo kada ste saznali diagnozu, vi ste radili uh, na Breast Un Unit odjelu u Zeničkoj bolnici. Uh, da li vas je možda iz tog razloga u tom trenutku bilo još više strah zbog svega što ste vidjeli u svom radu, zbog svega što ste vidjeli šta prolazi žena odvodio od karcinoma dojke ili s druge strane ste imali negdje kada ste to svjestili, to zrno nade, kada ste vidjeli koliko ima priča koja se završe pozitivno sa dobrim ishodom. Da, ja sam znači kroz svoje profesionalno znači ovaj rad bi znači susretala se svak, svakodnevno sa ženama. Čak sam znači bila u, u ovom udruženju, ovaj znači i kao medicinska sestra i s njima sam surađivala i meni su u tom trenutku za primjer bile samo žene koje su znači preživjele karcinom dojke, koje su se izborile, koje su dugi niz godina znači žive sa tom dijagnozom jer kad vi dobijete dijagnozu karcinoma to je to znači postaje jedno hronično oboljenje sa kojim vi živite dalje. Tako da sam ja samo sebi za primjer takve žene uzmala. Znači, uh, nis, jednostavno nisam željela da se vodim znači naravno bilo je žena koje nisu preživjela, koje su loše završile sve, ali ja jednostavno nisam željela uh, da se vodim takvim primjerima, jer uh, mislim da tu ne bi bilo dobro u tom trenutku, naravno. I treba svakodnevno da, da, ovaj, uh, da uh, gledamo u nešto pozitivno. Da vi se karcinom otkrili i na vrijeme. Pa ja se nadam da je da. na vrijeme, znate što da. nikad se ne zna ono šta, šta dalje nosi ovaj, ta diagnoza, ali eto ja se nadam da je to bilo na vrijeme, znači uh, ja sam samo pregledom

primijetila da imam jednu promjenu na dojci, mada sam i svakodnevno bila na kontrolama, jer sam uh, bila žena koja je koristila hormonsku terapiju, jer nisam imala redovne menstrualni cikluse. Uh, tako da je moj ginekolog uključio hormonsku terapiju da bi se ti ciklusi izregulirali, a uh, ali uh, ja ovih krvolim naglasiti da ovaj naši ljekari jednostavno nemaju ovaj u navici da ženama kojima se uključi hormonska terapija da naglasi da moraju biti pod redovnom ovaj kontrolom dojki. Uh, tako da sam ja kad sam ovaj, ustanovila da imam promjenu, odšla sam na pregled, urađena je biopsija i uh, dobila sam, nažalost, dijagnozu. Čega vas je najviše bilo strah? E, uh, najviše me je bilo strah iskreno tih kemoterapija. Jer jednostavno, ono, ja sam imala neki osjećaj da ću se ja izborci ovaj, sa, sa ovaj, karcinomom kao karcinomom, ali ti kemoterapije nisam znala što one nosi sve sa sobom, kako će moj organizam tu se podnijeti, da li ću se ja uspjeti fizički znači, izborit sa svim nuspojavama koje kako, slijede. Da, kako to utječe na život, na neki svakodnevni život žene? Šta um, se mijenja? Mijenja se kompletno sve. Znači, uh, karcinoma um, ne, ne, ne utječe samo na samog pacijenta. Znači, cijela porodica ovaj uh, prolazi kroz jedno posebno stanje. Uh, jednostavno uh, imate, znači vi uh, uslijed tih kemoterapija eto, znači samim tim mijenja se vaš fizički izgled, gubite kosu. Uh, gledate kako će, uh, ja sam tad u tom trenutku imala dvoje djeci gdje ovaj, uh, nisam znala kako će oni to sve podnijeti, znači kako će tu uticati na njih, meni je i tu bilo dodatno opterećenje. Onda uh, gubitkom jednog dijela tijela koji identificira vas kao ženu, uh, kako će mu su Suprugna tu reagovat. Mislim, srećo ja sam imala zaista veliku podršku svih njih prolaskom kroz sve Da, i u tom procesu, kada je počeo i proces liječenja i kemoterapije i sve ostalo, šta vam je tada bilo, šta vam je bio najgori trenutak? kroz šta vam je bilo najgore provoz? Da li je to upravo taj gubitak kose, promjene na dojci? Pa, uh, iskreno, ovaj, kad krenete s tim kemoterapijama, vama više onda ni taj gubitak nešto posebno ne znači. Možda taj prvi moment, ono, kad, kad se ošišate i sve tu, ali onda poslije ovaj, same te nuspojave koje uslijede, uh, znači, posebna ishrana, imate mučnine i sve tu, znači, uh, sam taj proces ovaj, je, naravno, otežavajući, tako da vam onda tad više kažem, ni, ni, ne obraćate pažnju na te sad ovaj, neki fizički izgled, ono što vam je možda na, na prvu bilo, ona jako bitno. Znači, ta, jednostavno, pogled, po, promjeni vam se pogled na, na ovaj celokupan proces koji morate proći. Da, čitala sam zapravo da jako iskustva mnogih žena govore o tome kako je za njih ta najteža diagnoza, sa druge strane, bila i neki kao način buđenja i životne kolotečine koja nije bila dobro, ali nisu mogle nešto nešto mijenjati u svom životu, nisu željali, nisu pravo snagu i zapravo da im je taj najteži period sa druge strane bio jedan lijep period za neke... Uh, dobre životne odluke i promjene? Pa moram vam reći da jeste to djelnično tako. Znači mi svi u tom trenutku počinjete da uživate u malim stvarima. Počinjete da primjećujete sve oko sebe znači na drugačiji način. Jednostavno da uživate, evo što sam rekla danas je sunčan dan, no hvala Bog pa sam doživjela ovaj dan da mogu uživati u njemu. Znači počinjete uživati u životu nekim malim stvarima. Počinje tu da vam znači puno više. Ovaj, tako da, da ovaj jednostavno ja kažem uvijek prelazite lazite na neku drugu stranu tom dijagnozom, znači počnite gledate svijet sa druge strane. Da, da, li bolest, evo iz ove vaše perspektive i kao pacijentice, ali su tako žene koja se godinama susreće sa ženama oboljenim od karcinoma dojke, smije li okupirati život ili treba za lakše nose, nošenje sa bolestju postati na neki način njen dio? samo da vam kažem, ovaj, mi koliko god htjeli ili ne htjeli, ona postaje dio naših života jednostavno. Znači, vaša, vaše liječenje se ne završava kemoterapijama, radioterapijama, hormonskom terapijom, znači ne. Vi imate znači, cijelo životnu borbu jednu. Jer vi svaki naredni simptom koji vam se desi, znači, vi tu gledate kao potencijalnu metastazu. Znači, stalno ste u nekom podsvjesnom strahu da vam se neće desiti ovaj ono najgori da vam neće, da vam se neće vratiti ovaj karcinom da nećete imati metastazu. Tako da mi htjela nehtjela jednostavno uh, morate nastaviti živjeti s tim što vas je snašla. Kada ste se vi uopće vratili nekim svakodnevnim aktivnostima, poslu, evo radu, drženju i sličnim nekim životnim stvarima? Uh, jako brzo, jako brzo. Ja nisam čak ni godinu dana bila punih na bolovanju, jednostavno odmah sam se vratila. Uh, ja sam nekako svoju snagu uh, našla u tome uh, da želim svakoj ženi uh, koja dobije odnosno da nastojim svakoj ženi koja dobije dijagnozu da dam neku nadu. Znači da ulijem, jer sam i ja sama, kad sam dobila diagnozu karcinoma, ovaj dosta razgovarala sa ženama koje su u druženju i one su mi dali neku nadu jednostavno. Tako da sam ja željela da budem dio toga da ja možda budem nekom kao primjer kako da prođi kroz tu bolest, kako da se izbori, da nađe neku snagu, neku motivaciju znači da nastavi dalje. Da, sigurna sam evo iz ovog našeg razgovora, sigurna sam da jeste uh, motivacijama ne samo uh, ženama koje imaju karcinom dojke, nego evo i nama koji mislimo možda da u ovom trenutku nemamo kako gledati općenito na život. Uh, sa kojim se ženama danas, uh, sa kojim se problema žene danas najčešće suočavaju, žene oboljele od karcinoma dojke? Uh, pa suočavaju se sa problema, evo konkretno ovaj uh, naše udruženje, znači uh, jednostavno kad krenite od uh, same te znači, uh, spoznaj da imate, onda nas uh, uslijede znači, ra razne pretrage, kontrole, uh, znači morate izvojiti određena finansijska sredstva, znači da, da možete sve tu da obavite. Onda žena... Uh, da, žene kojima je odstranjena dojka imaju potrebu da koriste znači proteze, grudnjake, posebne grudnjake, znači ovaj koji se koristi. Vi ima na primjer na našem kantonu imamo Ovaj, u, za 18 mjeseci dobijete jedan grudnjak i jednu protezu, što zaista nije dovoljno za jednu ženu. Ovaj, znamo i svi znači, da, da, da dobijete samo jedan, grudnja gebrotezi, to je znači jako veliki problem. Onda žene također koje krenu na kemoterapije, znači gube kosu, potrebno je, znači mi nemamo uopšte ovaj, mogućnost ovaj da dobijete znači tu periku koju možete staviti, već morate je kupiti sebe, znači također morate izvojiti određena financijska sredstva. Tako da uslijed niz, onda uslijed kemoterapije morate koristiti određene suplemente koji će podizati vaš imunni sistem, znači Također i to iziskuje određena finansijska sredstva, znači da možete korist primijeniti stil ishrane, životne aktivnosti i tako dalje. Šta to sve znači evo za jednu ženu koja jednostavno nema dovoljno novca? Nažalost, najviše je takvih u Bosni i Hercegovini. Nažalost, sve da. Sve ovo što ste nabrojali jako puno košta i sigurno ne može pokriti jedna prosječna uh, dvije prosječne plate koje možda ima jedna. Pa povečne. da, žene se snalazi na rašte načine. Znači, eto mi u druženju, znači imamo eto žene koje prođu kemoterapiju i to one doniraju, znači svoje perke uh, ili marame, šta su već koristile turbane, znači pa onda mi to dajemo ženama koji nisu mogućnost da sebi nabavi, onda tako ovaj uh, razmjenjujemo jednostavno. Uh, uh, znači mi tu ne samo da, da se družimo, već razmjenjujemo svoje iskustva, pomažemo jedna drugoj kako lakše proći kroz taj cijelokupan proces izlječenja. Uh, vjerujem da je Dijena posebno teško ženama iz malih sredina. Vjerujem da uvijek ima ta razlika između žene u Sarajevo Zenci i žene u nekom malom selu koje samo trebaju dva, tri prevoza da uopće dođe do, do bolnice u Jeste, jeste. Ona samim tim samo što znači, treba veći, više sredstava da dođe znači, do ljekara. Ona se suočava i sa sredinom u kojoj se nalazi. Mi znamo kakva smo mi jednostavno ovaj, sredina. Nama nije dovoljno još podignuta svijest da ovaj, žena koja ima karcinom dujek jednostavno stigmatizira se onako. Ona nema karcinom, ona će umrijeti, od nje nima ništa i tu. susretala sam se sa ženama koje jednostavno muževe odvacuju jer je odstranjen dio tijela, ona on ju više ne smatra ovaj ž, ž, dovoljno ženstvenom da nastavi s njom živjeti, tako da znači ona prolazi jedno psihičko ovaj stanje posebno. Tako da su manje sredine puno teže i vjerovatno za, za ovaj za preživljot. Da koliko je upravo iz ovog razloga i svega što smo do sada govorili, koliko je važna edukacija, koliko su važni preventivni pregledi, koliko je važno to osnaživanje žena. Jako su bitni, jako su bitni, ja mislim da mi treba da radimo na, na, na svakodnevno, na edukaciji, na podizanju svijesti, da treba da educiramo i mlade djevojke čak, jer mi uh, vidimo sad, uh, znači ja kroz svoj rad na odjelu vidim uh, da se doma granca jako puno pomjerila, znači vi, uh, prije, je, prije su oboljevali žene iznad 50 godina starosti, međutim vi sad imate žene sa 25 godina, u stvari djevojke koje dođu sa karcinomom dojke. Tako da mi moramo zaista puno raditi, znači na podizanju svijesti, da se ide na red, redovne preglede, jer znamo da znači, svaka bolest, ukoliko se na vrijeme otkrije, puno lakše se liječi nego ovaj, kad vi dođete u nekoj kasnijoj fazi. Da, koliko bi bilo, evo, šta nakon operacije, konkretno i u vašoj i drugim bolnicama? Kada se završi operacija, žena ne bi smjela biti prepuštena sama sebi. Koliko i tu sistem treba mijenjati da žena dobije a, nakon operacije i tu jednu kompletnu o njegu koja uključuje između ostalog i psihološku podršku. Naravno, naravno, to bi, to bi zaista trebalo. E, mi smo u jednom trenutku na našem odjelu imali psiholog koji je radio sa ženama, e, međutim sad ga više nemamo, ali zaista to je jedan, jedan jako bitan aspekt znači, koji treba ovaj da se ubaci u sam cijelokupan proces liječenja. Ali eto, na onkologiji svak, svakodnevno imamo psihologa koji radi sa ženama, što je jako bitno ovaj, da, da ovaj, pruži podršku ženi. Da, evo malo prije ste spomenuli nešto što može, znamo da je potpuna istina, ali zvuči i nevjerovatno da je prosto činjenica da se bolesni žene i općenito bolesni ljudi su se znali prilično stigmatizirati i znalo se kriti i zato bi žene ovaj upravo što su znale kakve reakcije možda od supruga mogu očekivati, onako su prikrivale bolesni i su išle na preglede, što nažalost dovede i do ovih tragičnih uh, ishoda. Koliko se tu negdje stvari sada mijenjaju? Što najviše utiče na to da se na karcinom počne gledati kao na jednu stvar koja se ne smije kriti, kao na jednu stvar koja je bolest, ali nešto što se može ovaj izliječiti upravo to ako se otkrije na vrijeme. Jedina stvar, znači na, ka, kako mi možemo uticati na tu edukaciju. To je, edukacija. Tu je za, zaista jedina stvar. Jer jednostavno uh, mi još uvijek imamo pogotovo što mlade žene koje ne žele o tom da pričaju, koji bježe od, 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 toga ovaj šta, da da pričaju o tom što krošta prolazi, da tu podijeli sa svojom sredinom, a ja mislim da je to jako bitno. Jer mi uvijek mislimo da se to dešava tamo nekom drugom. Ne, to se dešava svima nama nažalost. I mi moramo o tom što više pričati. Da, evo konkretno i kada je vaše udruženje u pitanju, kada je u pitanju naša a, mreža Think Pink, vjerujem da se uradilo u, u svih ovih godina puno toga da se a, karcinom dojke prestane, a, barem na jednim dijelom stigmatizirati a, i da a, upravo to mlade djevojke ne smije ukriti i jeli, da imaju bolesti ili da su prilikom samo preglede ili slično. Otkrila. Otkrila nešto. Jeste, ovaj, mi smo dio Think Pink mreže uh, i svakodnevno radimo na edukacijama. Znači, pogotovo mladi žena i djevojaka. Radi se preventivni pregled, mamografski, jedemo ruralna područja ovaj, da se radi snimanje. Znači, dolazimo na vrata ljudima, ali vjerujte, i tada znači imamo problem da žena jednostavno ne želi da dođe na prigled. Sad vam kažem, znači mi još uvijek moramo raditi definitivno na podizanju te svijesti. Da, evo vi mi svog iskustva, Evo neću reći kao medicinski radnik, već uh -huh. kao osoba koja je imala karcinom dojke možete reći da zaista tih nekih nekoliko minuta koje trebamo odvojiti za pregled toliko mogu biti važne za ostatak našeg života. Ne naravno, smijemo odgađati. Naravno, naravno, ne smijemo bježati. Znači trebamo iskoristiti svaku priliku koja nam se pruža dobavimo obavimo pregled. Znači ili ultrazvuk ili mamografiju ili bilo što. Znači svaka žena treba da ima ovaj svoju, kažem, navici da barem jednom godišnje odi na prigled dojki, bez obzira da li ima neki problem ili ne. Da. Uh, Dijana, evo vi ste uh, jedna danas nasmijana, sretna uh, žena, mama, supruga, podrška uh, mnogim ženama i zaista jedan onako svijetli primjer kako se može pobijediti bolesti i izaći kao pobjednica. Hvala vam na tome, nadam se da je to tako. Hvala, Hvala vam puno. vama puno za odvojeno vrijeme, bilo mi je zadovoljstvo. I meni također.